Put Inženjering DOO je na tržištu punih 20 godina kao specijalizovano preduzeće za izgradnju infrastrukture u građevinarstvu. Specijalnost preduzeća je i obavljanje radova u otežanim uslovima, koji podrazumevaju duboki iskop dubine preko 5 metara, snižavanje nivoa podzemne vode, izrada potpornih zidova, rešavanje problema stabilnosti kosina. Do danas, Put Inženjering je svakim danom sve jača i odgovornija firma koja je konkurencija i najjačim kompanijama u okruženju i može da odgovori skoro na sve uslove i zahteve današnjeg tržišta u građevinarstvu. 2009. godine počinje sopstvena proizvodnja armirano-betonske galanterije, montažnih konstrukcija, a 2011. godine proizvodnja šupljih ploča. Neki od projekata koje su izveli su Megamarket Interex u Nišu, Metro Cash & Carry centar u Nišu, Mercator centar Niš, izrada kompleksa otvorenih bazena u sportskom centru Čair u Nišu, fabrika kablova Jura Corporation u Nišu, fabrika Shinvon u Nišu. Kao preduzeće koje obezbeđuje i proizvodnju kamenog agregata, betona, armirano-betonskih konstrukcija, a bavi se i njihovom montažom i izgradnjom industrijskih i komercijalnih objekata, sistemom ključ u ruke, izgradnjom saobraćajnica i uslugama iznajmljivanja specijalne opreme, specijalnim transportom i drugo. Put Inženjering na jedan celovit način garantuje da će svaki projekat biti odrađen kvalitetno, brzo i potpuno. Iz ovog razloga je ovoj kući poveren jedan od najznačajnijih projekata Juga Srbije poslednjih nekoliko godina. To je izgradnja jednog pogona južnokoreanske kompanije Jura u radnoj zoni Dolje Međurovo kod Niša. Izgradnja fabrike izvršena je na parceli površine 1,53 hektara, a zatim i radovi na fabrici Shinvon, ćerki firme fabrike Jura.